Kasno sinoć na vanrednoj sjednici Skupština Tuzlanskog kantona smijenila je premijera Seda Čauševića i pet ministara. Dok predstavnici nove parlamentarne većine tvrde da je sve bilo po ustavu i poslovniku, smijenjeni premijer najavljuje žalbu Ustavnom sudu federacije koji bi trebao ocijeniti zakonitost ovih odluka. Sead Čaušević više nije premijer Tuzlanskog kantona. Njegovu i smjenu pet SDP-ovih ministara izglasala je nova parlamentarna većina koju predvodi SDA. Kreatori ovih odluka doveli su Tuzlanski kanton u stanje bez zakonja, jer praktično nema danas izvršne vlasti. Znači, ja danas ne mogu ništa potpisati, ministri ne mogu ništa potpisati,